Dan Republike Srpske, 9. januar, obilježen je u distriktu Brčko. Srpski član predsjedništva Milorad Dodik izjavio je da je obilježavanje 9. januara izbor i pravo srpskog naroda na svoj datum i dan. Dodik je rekao da ne može biti prihvaćeno ono što radi Ustavni sud BiH, jer on nije legitiman, niti je izraz suvereniteta BiH. Premijer Radovan Višković ističe da se sa skupa u Brčkom šalju poruke mira i želje da se gradi i razvija Republika Srpska, ali ne na štetu bilo koga u BiH. Dan Republike Srpske u Brčkom obilježen je polaganje vijenaca na spomen obilježje srpskim braniocima Brčkog i svečanim prijemom. Srpski član predsjedništva BiH Milorad Dodik izjavio je da su institucije Republike Srpske odlučile da je 9. januar Dan Republike Srpske i tako će, kaže, i biti. Ne možemo da prihvatimo ono što radi Ustavni sud, on nije legitiman ni legal. Nije izraz suvereniteta ni Bosne i Hercegovine, jer u njemu sjede tri stranci i sve odluke uperene protiv Republike Srpske i srpskog naroda. U posljednje vrijeme bili su motivisane većinama koje čini tri stranca i dva bošnjaka koji su bez oklijevanja, bez obzira da li se radi o pravnoj stvari ili ne, uvijek glasali na štetu Republike Srpske. Brčko distrikt je vlasništvo dva entiteta u BiH i u njemu žive građani Republike Srpske koji imaju pravo da slave 9. januar kao Dan Republike Srpske, kaže premijer Radovan Višković. Šaljemo poruke mira, poruke ljubavi, poruke da mi samo volimo, gradimo i želimo da razvijamo Republiku Srpsku i da to ne radimo na štetu bilo kome u Bosni i Hercegovini. Ko to bude razumeo, imaće priliku da skupa s nama gradi i Bosnu i Hercegovinu. Gradonačelnik Brčkog Siniša Milić zadovoljan je što je nastavljena tradicija obilježavanja Dana Republike Srpske u distriktu. Istekao je da u Brčkom praznici nisu ni 25. novembar ni 1. mart, ali da je i tada bilo organizovanja javnih skupova. Niko nije rekao ružnu riječ na takvu činjenicu, a danas se ovdje pokušava praviti nekakav problem oko ovoga. I to je ta ravnopravnost o kojoj treba da govorimo i za koju se mi kroz ovakve manifestacije u suštini i borimo. Ceremonije obilježavanja Dana Republike prisustovali su predstavnici Narodne skupštine vlade Srpske, srpski predstavnici u zakonodavnoj izvršnoj vlasti u distriktu i predstavnici boračke organizacije. Drago mi je da se Republika Srpska ovako razvija i da omogućila jedan patriotski, jedan demokratski život, a ja posebno želim da pozdravim moje borce, da pozdravim moje komandante. Nakon svečanog prijema ministar uprave i lokalne samouprave Republike Srpske Lejla Rešić posjetila je kancelariju vlade Srpske u Brčkom gdje je u toku aukcija slika za izgradnju dnevnog centra na Kosovu i Metohiji.